Prošlog vikenda odigrane su utakmice drugog kola Superlige Srbije za žene u kojem su fudbalerke Vojvodine doživele poraz u gostima od Zemuna od 2-0. Novosađanke nisu imale sreće ni u prvom kolu u kojem su na svom terenu izgubile od Crvene zvezde sa čak 0-6. U narednom kolu Vojvođanke dočekuju ekipu Sloge. U ostalim susretima drugog kola Superlige za žene Sloga je triumfovala protiv Radničkog sa 5-1. Požarevac je također doživeo debakl na svom terenu protiv Mašinca od 0-6, kao i Crvena zvezda koja je izgubila od aktuelnih prvakinja Srbije, fudbalerki Spartaka sa 0-3.